Svečani početak Elite 8 zakazan je za sutra, 7. septembra u 21 čas, a prvi učesnici upravo su počeli da pristižu ispred vile, koje će kao i svake godine služiti kao karantin pred ulazak u Belu kuću. Tu su brojna lica, neka su već poznate javnosti, budući da su u pitanju bivši učesnici Zadruge i Elite 7, a ima potpuno novih učesnika koji su dobili priliku da se publici predstave u što boljem svetlu u narednih 10 meseci. Među prvima su stigli Bebica i Teodora, zatim Ana Nikolić, kao i mnogi drugi. Među njima je i Uroš Stanić.